Predstavnici gradske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Banja Luka povodom Božića posjetili su 5 porodica iz ove kategorije, čiji su članovi uglavnom stariji ili u teškoj materijalnoj situaciji. Slične akcije sprovele su organizacije širom Srpske, a na području Bijeljine borcima su podijeljene pečenice. Paket kućnih potrepština i jednokratna novčana pomoć nezaposlenoj Maji Popović sa 2 maloljetne djece predstavlja veliku pomoć. Kao dijete poginulog borca tokom školovanja imala je pravo na novčanu nadoknadu. Baš mnogo mi znači i zahvaljujem se puno što su me obišli. Ipak moj otac je ratovao i dao je život za ovu Republiku Srpsku, pa se nadam nečem boljem. 35 maraka imam pravo na ćerkicu, a godišnje preko Centra za socijalni rad dobijam po 100-150 maraka. Iako porodice poginulih boraca imaju prava na invalidninu i penziju, njihov status nije na zadovoljavajućem nivou. Zato se gradska organizacija trudi da ih obilazi tokom godine. Gradska organizacija porodica zarobljenih i poginulih boraca grada Banja Luka ima fond solidarnosti i iz tog fonda, dakle, svaki mjesec obilazi se određeni broj porodica, uplaćuju se neka određena sredstva za liječenje. Boračka organizacija Bijeljine organizovala je podjelu pečenica za 182 člana, za što je sredstvo obezbijedila gradska uprava. Đorđe Strahinja u ratu izgubio 30-godišnjeg sina Danila. Živi od skromnog primanja i svaka pomoć je dragocjena. Zahvaljujem ovom našoj udruženju, organizaciji i borcima i nestali i svima kad nas nisu zaboravili. Hvala im gdje čuju što kažu i ne čuju. Drugi put dobijamo pečenicu, izborili smo se na taj način da i našim porodicama damo neki značaj, bar za Božić. Na području Bijeljine evidentirano je 5000 porodica poginulih boraca i više od 20000 demobilisanih boraca.